U okviru projekta Magija, koji Forca realizuje u partnerstvu sa lokalnim kancelarijama za mlade opštine Ivanjica, Kosjerić i Sjenica, realizovana je akcija čišćenja korita i obale reke Uvac u okolini Sjenice. Akciji se odazvalo preko 30 volontera iz Sjenice i okoline. U okviru projekta Magija, Mladi grad jačaju alternativu, čiji je donator Ministarstva omladine i sporta, a nosilac je resurs centar Ministarstva omladine i sporta za Moravički okrug Forca iz Požege, realizuje se druga ekološka akcija Eko-gerila trenutno u Sjenici, u rezervatu Uvac, gdje se čisti deponija na njihovoj lokalnoj plaži. Prva eko akcija Eko-gerila održana je u Ivanjici na spomen parku Ravana, dok je treća planirana u Kosjeriću. Naredne aktivnosti na projektu bit će koncerti u sva tri grada, gdje će nastupati lokalni bendovi tih istih gradova, kao i takmičenje u sportskom penjanju i orijentiringu. U okviru projekta Magija, na kojem je Kancelarija za mlade Sjenica partner, odlučili smo se da planiranu akciju čišćenja određenog dela grada sprovedemo na kampu reke Uvac. Nismo slučajno izabrali tu lokaciju, već je to lokacija na kojoj omladina Sjenica provodi najviše vremena tokom leta. Ove godine je taj deo kampa bio prilično zapušten i sa mnogo smeća, tako da su volonteri i Kancelarije za mlade i kolege iz Požege, Ivanjice i Kosjerića danas sproveli tu akciju čišćenja. Moram da napomenem da su nam se na akciji pridružili i kolege iz Youth Build programa, tako da danas ovu akciju sprovodimo zajedničkim snagama. Još jedna u nizu akcije Kancelarije za mlade koja je partner na projektu Magija organizacije Forca iz Požege. Akciju su podržali ustanova za sport, ustanova za kulturu i turističke organizacije Sjenice i jedno veliko hvala moram da uputim Kancelariji za mlade iz Ivanjice i Youth Building Srbije organizacije iz Sandža koja se pridružila ovoj našoj velikoj akciji. Moram da kažem da je ovo samo početak naših zajedničkih akcija i da će ovo biti na velika saradnja naših organizacija. Građanske inicijative realizuju projekat pod nazivom Youth Build u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici. Danas smo se na poziv Kancelarije za mlade uključili u akciju čišćenja kampa Uvac. Ovdje je grupa naših mladih uzela učešće zato što i projektom je predviđeno, ali i oni sami se uključuju u akcije koje su od značaja koji su od opšte koristi za lokalnu zajednicu.